رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Nakon onog videa koji ste svi gledali, želim da večera sama u što kraćem pojasnim sebi i vama i da izvadimo pouku jednu veoma važnu stvar. Ono što je meni posebno drago, što ste vi večeras, ne sa mnom, nego što ste vi večeras svi ovdje došli iz džamija i što ste vi uz Allahovu pomoć produžetak onoga i nastavak onoga što smo mi, jel tako, u ovoj našoj zemlji brali. Vi ste garancija, ako voda, da se neće i da se ne smije i da se to više nikad ne treba ponoviti. Ja ću sa vama govoriti dugo. Sad želim da ukažem na jednu, možda najvažniju stvar koja se tiče nas muslimana. Naime, ono što nam je sad prioritet u vremenu kad su oni najviše navalili na nas, jes, braćo moja, ovakva ova sjela, jes, druženja u džamijama, kao što ste vi oživili džamiju u Kuršumliji. Vi možda niste svjesni, ja moram ovdje podvući, nije to mojom zaslugom, da ne bi neko pomislio da ja vas ovdje vrbujem, nije vallahi. Vi ste osvijetlili grad, grad je počeo drukčije disati kako ste vi oživili, jel tako? Ona je bi živjela i prije, da ne bi pogrešno shvatili, međutim, došla je omladina. Vi ste oživili, pravite djela koja su Allahu tebareke ve taala draga. I radite na jednoj od najljepših temeljnih misija šerijata, a koja nam je danas najvažnija, a to je da budemo zajedno. Ovo nam je obaveza. Znači, prenesite odsutnim, moramo biti zajedno. Šta je dokaz da mi možemo biti zajedno? Dobro me slušajte. Kada Allah kaže va'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraku, držite se Allahova užeta i nemojte se cijepati. Obratite sad pažnju. Mene Allah počastio prije 2 godine, nekom je uplatio hađa, ja ne znam ni ko je, Allah da mu džene dadne. Ja sam tako obišao Allahovu kuću, Allah molim da mi primi. Međutim, da se baziram na ono što je sad važnije da govorim, neću govoriti o hađu. Kad smo završili obrede hađa i kad smo došli svi, da li je bio akšam ili jacija namaz, ne mogu se sjetiti. Znači, govorim o jedinstvu muslimana i govorim o tome da možemo zajedno, samo ako hoćemo. I evo ja nudim rješenje. I kad smo završili sve obrede, jel tako, preko 3 miliona muslimana je bilo oko Allahove kuće. Ja Allaha molim da vi to svi doživite. Muezin je proučio ezan, pošto je bilo puno dženaza i dosta je hađija i treba to izmetiti. Najavio je da će brzo učiti kamet, za 2-3 sekunde, 5 sekundi možda, učio je kamet odmah. Ja sam bio na trećem spratu jer sam volio sve da obiđem, da vidim. I tad doživljavam nešto što želim da vama sad prenesem. I lično smatram da je ovo rješenje za naše probleme. Ovo rješenje nisam izmislio ja. Ne. Ovo je rješenje došlo kao produkt i badeta i straha od toga da nam nešto neće biti primljeno na hađu. Gledajte sad. Učimo ezini kamet za 5 sekundi, braćo moja. 3,5 miliona muslimana šuti i staje u saf. Međutim, nije to ibre. Šta je ibre? Da možemo zajedno. Ja sam bio sa dužom bradom, do mene je Turčin samo s brkovima. S desne strane i pozadije sestra sa hidžabom, sa lijeve sa nikabom, tamo je Malikija, klanja samo ovako, Hanefija je tamo, Allahom se kunem, braćom. Ne postoji čovjek koga nisam vidio ili kome nije vidio od 3,5 miliona ljudi, a da se nismo voljeli svi. Nikom nije naupalo da pita što ti ne nosiš dužu bradu, kraću, što ti nosiš hidžab. Nikom nije naupalo da pita. I svi smo bili ko jedan. Džemija, znači
Zašto? Zato što smo se svi uhvatili iskreno za Allahovu uže. U čemu je tajna svega ovoga? I tako kad sam predao selam, razmišljao sam, rekao, Allahu moj, da mi možemo zajedno. Gledaš onog brata Turčina, voliš ga, automatski ga voliš. I pitao sam se, šta je problem? Pa mi ne možemo u Bosni, u Sandžaku, tako, ne možemo prelaziti preko nekih stvari. I razmišljam, pa evo šta je problem? Bojim se da ima malo neiskrenosti kad se vratimo svojim kućama. Svako kad krene da obiđe Allahovu kuću, da obavi hađ. On ide s namjerom šta je iskreno, da mu hađ bude primjen. I strah ga, da mu hađ možda neće nečim pokvariti taj hađ. Da neko gurne, da se s nekim posvađa, da onom kaže, a što si ti Hanefija? Da onom kaže, a ti si Ahmedija, ovo, ne znam, Hanbelija, ovo, ono. Ne, ne, nikom ni naupalo nije da proizvede neku temu koja će, šta? Vratit se njemu. Pokvarit mu njegov ibadet. Allah najbolje zna. Iskren strah od Allaha je učinio da 3,5 miliona ljudi ne vidi različitosti koje se ufikuju tako. Pogotovo kad su vremena ovakva kakva jesu. Kad su mnogi se naduli nad nama. Jer oni, braćo moja, 92. nisu pitali jesi li ti Vehabija, Hanefija u islamskoj zajednici. Kaže Muhammed, koljiga. Merima siluje. Dijete, kako ime Ibrahim, zakolji njega. Nisu pitali. Jer su dobro znali šta treba raditi. Pa pogledajte, braćo moja. Znači, Allah najbolje zna da je ovaj strah, iskren odnos sa Allahom na hađu rezultirao time da je Allah spojio naša srca. Jer Allah kad kaže svi se čvrsto Allahova lužeta, volate ferraku, nemojte se cijepati. I onda kaže, i sjetite se kad ste bili neprijatelji jedni drugima. Pa je Allah, kaže, složio srca vaša. Šta mi radimo danas? Proizvodimo neprijateljstvo jedni spram drugi. Koji će sve nas koštati. I Hanefiju, i tako dalje. Znate šta govorim? S bradom, bez brade, sve će nas koštati. Međutim, pogledajte kako smo neiskreni. Kad smo došli na Arefa, na Minu, na Muzdelifu, svi ko jedan. Ako brat jede hurmu i on gleda, odmah ti daje. Onaj te zove da ideš ručat, oni se tako. Ako nekom nana ne ide, svi skaču da ju pomogne. Šta je problem? Strah od toga da nam Allah neće primiti taj ibadet. Jel tako? Učinio je i proizveo u nama iskrenost. Pa smo one različitosti koje mogu se, jel tako, pogotovo i kad dođu vremena i prostor, kad je sad ovako, sklonili u stranu i Allah spojio naša srca. Međutim, onda sam razmišljao šta je problem. Znači, počinjem od sebe. Braćo, svi mi grešimo. I ja sam grešio. Jel' tako? Svi mi grešimo. Neko više, neko manje. Allaha molim da nas ima oprosti. Amin. Onda sam postavio sebi pitanje, zašto kad se vratimo u Bosnu? Zašto sad ponovo istim stazama? Ponovo ovaj ne valja, a ona je onda, a ona je skupina onda, a ona je skupina bolja, ona nije. Zašto to? Nestao strah onaj od Allaha. Kaže Allah, jao ljudi, amenu, takullahi haqqa tuqati, wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kaže o vjernici, bojite se Allaha onako kako ga se treba bojati. I nemojte umirati nikako osim kao muslimani. Obratite pažnju. Nije Allah ovdje rekao muhsinin. Nije rekao mu'minin, nego kao muslimani. Kao muslimani. Jer tako, čovjek koji pije alkohol u okviru islama ima namaz, nema širka, on je musliman. Tvoj brat. I za tebe i za mene važe oni hadisi o njegovoj svetosti. Pogrešio brat. Zar ćeš to objaviti na Facebooku? Je tako? Pa je nestalo onog straha od Allaha i kad smo se vratili svojim kućama, sigurni da nam je ona ibadet, hađ, primjer, je tako? E, sad, ponovo isto, svađaj se za ovo, svađaj se za ono, udari na ono, udari na ono. Braćo moja, ovo mora prestati, jer ovo je sebi kažem. Zato se ja možda ovako ponašam. Jedni kažu, ti si popustio, dobro, imaš u vjeri popuštanje, kad treba popustiti. Je razumljivo, tako? Pa ovo, pa ono. Ono što želim da vas savjetujem, braćo, nemojte napadati mame svoje. Tamo gdje jeste, u kojoj ste džami, nemojte pravi nered. Znači, prenesite ovo što vam govorim.
Tako, zašto? Zato što ste vi misionari Allahove vjere i radite nešto, Allah najbolje zna, radite nešto što mnogima nije uspjelo. Vama je uspjelo. Zbog čega? Sad sam spominjao. Zbog onog ihlasa, zbog onog straha od Allaha i želje da budemo jedno tijelo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, muslimani su jedno tijelo. Zato sam ovdje rekao u ajetu kad Allah kaže nemojte umirati osim kao muslimani. Pa kaže kad umre, kad oboli jedan organ, sve boli. Jel tako? Danas su oni, nama možda Milorad Dodik i ovi Milanović, ovaj hrvatski ustaša, čini uslugu. A mi ne vidimo, uslugu nam čini. Zašto? Oni nas bude. I onda smo se mi, vidjeli ste prevrtanja, pa žele da napravi državni udar, pa ovo, pa ono, ne bili nas samo šta ispamijetili. I evo, dešava se suprotno. Je tako? I budite uvjereni da će Allah te barek i tala dati bereket u ovome. Znači, dva rješenja. Prvo rješenje je, hajmo se ponašati oni koji nisu obavili hadž. Evo, preneo sam. Znači, tamo se ponašaju svi isto. Hajmo se ponašati ovdje ko što se ponašamo tamo. Ključ problema. Hajmo se ponašati ovdje ko se, pogotovo sad kad nam je obaveza da se držimo zajedno. Uvijek, ali sad pogotovo. I druga stvar, nemoguće je, braćo moja, da mi sad tražimo ko je kriv. Da tako, nemoguće je da kažeš sad, hajmo, evo ja ću priznat svoju krivicu. To neće napraviti nešto radikalno, tako. Međutim, uzet ćemo primjer Jusufa, ali i selatu vaselam. Braća njegova, te ga poderali mu košlju, pa bacili ga u bunar, pa htjeli ga ubiti, pa kažu vuke. Šta je uradio Jusuf, ali i selatu vaselam, da bi očuvao džemat i da bi očuvao familiju? Da tako? Toliko mu ne, uradili nepravdi. Kaže, braćo moja, pa i zagrlio. I okrivio je koga? Kaže, zaista nije šetan otvoreni neprijatelj. Neke prvi put ovdje momke vidi. Zašto da imam, i ovo je ključ, jedan od ključnih problema, zašto predrasude? Pa izašmo sad iz iste džamije. Zaista smo i klagali, ali tako obraćao? Šta je problem? Samo je kad bi izašli iz džamije, iz straha od Allaha, na tom strahu Allah te barke od ta'ala spojio bi naša srca. Zato Allah spominje, kada kaže poslanik sallam u hadisu sa ispravnim lancem prenosilaca, kaže, bojim se, kaže, da će doći vrijeme kad će se narodi okupiti oko vas kao, kaže, gladni oko sofri, a sahabi pitaju Allahu poslaniče, jer to zato što će nas biti malo, ne, kaže, vas će biti puno, ali kaže, Allah će iz srca vaših neprijatelja istisnuti strah od vas. Evo strah, opet spominjam, tako, koji strah? Ne strah od njih, od nas, nego strah koji je došao kod nas kao produkt veličanja Allaha te barke od tala. Zato, braćo moja, čuvajte čast jedni drugi. Nemojte tražiti ima koja skupina da ne valja. Ja vam govorim iz iskustva. Nemojte nikog optuživati. Ne valja ona imam, a ona je ovo, ona je ovo. Nije, braćo moja, vrijeme za to. Nije vrijeme za to. Ovi koji su zinili nad ovom Bosnom dobro to znaju. Evo, mi ćemo im sad poručiti, ovo će otići u eter. Nećete ako boda. Mi imamo jedan život. Ovdje na dunjalku, tako. I ne damo ga nikom. Tako, ne damo ga nikom osim Allah. Allah, molim da čuva vas, da uputi vaše majke, da uputi ovaj narod, da spoji srca muslimana, da nam podari strah, onaj kakav imamo kad idemo na hađ, da taj strah nosimo ovdje. Ne bi se naša srca spojila, da nam podari razumijevanje vjere i da nas ovako sastavi u džennetu, da sjedemo, da pitamo ovako Omera ibn Hatava, da nam sad pričaj, našeg poslanika, da sjedimo sa Jusufom, sa Ibrahimom, evo sad će za koji dan klanje kurbana, da sjedimo sa njima, ovo je, braćo, moja istina, i da Allah molim da vam sagradi kod sebe kuću u džennetu, da se kutaršimo više računa za struju i svega ovoga, dosta. Proći ovaj dunjalk, ovo nije dugo, ali taj osjećaj ulaska u džennet morate imati i ovdje na dunjalku. Nemojte prljati svoja prsa nečim. Vidjet ćete da je mnogo lakše ostaviti nekakav grijeh osim ogovaranja.
sramoćenja, blaćenja, potvaranja, mnogo, mnogo. Zato Allaha molim da nas u tome pomogne i da nas uvede u džennet sa poslanicima, šehidima i sa iskrenim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.